golom. Hoće gol. Hoćeš golit gol. Aj, jedi ga sad. Pa goni jeboga ti, šta ti fali? Moraš još Ivo izdeverati. Evo kaže organizator da je čovjek iz Švedske došao da goni danas Garu i Garu. Ode, ide, jade. Aldini Cuni, nek spreme Sokola i Timberčeka za sljedeću vožnju. Osam vožnji u lakoj kategoriji danas. Ostavi Kanđiju tamo. Ajde, jedan izađe vani. Rastavi malo, brate, vidi da su blizu. Čeka, pusti Hasane, molim. Eto vam, kad ja sam. Eto što ja kada ću. Evo, bale, daro. Makna za kojena. Makni se ti tamo. Čekaj. Evo. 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 Ev